Televizija Pink je tokom jučerašnjeg dana bila najgledanija komercijalna televizija u Srbiji, govore jedini zvanični rezultati merenja gledanosti agencije Nielsen. Televizija Pink je od svih komercijalnih emitera bila gledanija u totalu. Među gledaocima starosti od 18 do 49 godina, među ženskom publikom starosti od 18 do 49 godina, među gledaocima sa teritorije Beograda, među gledaocima iz prestonice starosti od 18 do 49 godina i među urbanom populacijom, dok je i od javnog servisa Srbije bila gledanija među ženskom publikom. Verna Pinkova publika bila je uz najgledaniji reality program Elita, Uspomene, 20% televizijskog auditorijuma, odnosno 25% ženskog auditorijuma. Elita, finalna izbacivanja, 31% televizijskog auditorijuma, odnosno 38% ženskog auditorijuma. Milionski auditorijum pratio je Pinkov zabavni program Premijera, 16% ženskog auditorijuma. Ekskluzivno, 15% televizijskog auditorijuma, odnosno 18% ženskog auditorijuma. Najgledanija late night emisija Amidži Show, 15% televizijskog auditorijuma, odnosno 22% ženskog auditorijuma. Televizija Pink bila je apsolutni lider i u informativnom programu. Nacionalni dnevnik, 16% televizijskog auditorijuma. Slede ga Jutarnji dnevnik, Nacionalni dnevnik u 10, Nacionalni dnevnik u 13, Popodnevni dnevnik, Novo jutro, 17% televizijskog auditorijuma. Televizija Pink bila je dominantna kada je reč o serijskom programu. Odlične rezultate gledanosti ostvarile su serije Oteta, Fatalna ljubav i Osveta. Hvala na ukazanom poverenju. Ostanite uz program vaše Televizije Pink.